U sklopu obeležavanja Dana škole Vuk Karadžić organizovane su brojne aktivnosti. Prvi put održana je manifestacija Vukoslavlje, na kojoj su se predstavili stručni aktivi škole, saradnici i tim za unapređenje kvaliteta rada. Ovo je jedna novina kao plod ideje učenika i nastavnika viših razreda. Vi znate da je tradicija Vukole već dugo godina unazad i da se svake godine organizuje. Eto, pandan tome, učenici starih razreda i kolege nastavnici htjeli su nešto i oni da prikažu. Interesantno, kolege nastavnici su pripremili nešto da prikažu posetiocima i ostalim učenicima šta oni to rade u toku godine. Neke stvari koje često ne budu rađene na samim časovima. Učenici su predstavili svoja znanja iz prirodnih i društvenih nauka. Marko je za našu televiziju govorio na italijanskom, a Lazar nam je na engleskom rekao da voli strane jezike i da su na štandu predstavili specifičnosti Velike Britanije, poput čaja. English tea and coffee and cookies because we're celebrating other countries here in Serbia. And I think it's really good for everybody to try out new languages and eat new and try new stuff from other languages pretty much. Lazare, pa ti odlično govoriš engleski. Sada si nam rekao šta ste sve predstavili. Jel ti to omiljeni predmet u školi? Yes, it's my favorite. Mi chiamo Marco, ho 12 anni, vado alla sesta classe di questa scuola. Mi piace imparare e parlare tutte le lingue, però l'italiano mi piace di più. E šta si ti sada nama rekao na italijanu? Ja sam rekao da, prvo sam se predstavio da sam Marko i da imam 12 godina, onda sam rekao da volim da učim strane jezike, a pogotovo italijanski. Učenici mlađih razreda su tradicionalno na manifestaciji Vukoland predstavili produkte svoje kreativnosti i ove godine učestvovali su i đaci i učitelji iz izdvojenih odeljenja škole. To je prilika da deca iskažu svoju kreativnost i eto da steknu neke veštine, životne veštine da kažem. Povodom obeležavanja Dana škole bit će uručene nagrade i priznanja najuspešnijim učenicima, a organizovana su i sportska takmičenja. U sali Doma vojske je program pod nazivom Koncert za moju školu.